Čuvajmo hurmet posta, hurmet muslimana i hurmet svakog čoveka bez obzira na različitost, jer smo svi Allahova stvorenja. Poručio je danas predsjednik Mešihata Islamske zajednice u Srbiji, muftija dr. Mevlud Efendija Dudić. U svetlu poruka bratstva, međusobne solidarnosti i humanosti među ljudima, jedinstva, safova, jačanja institucionalnog delovanja, strpljenja i spremnosti na odricanje zarad Allahovog zadovoljstva, svim muslimanima muftija Dudić čestitao je početak ramazanskog posta. Predsjednik Mešihata Islamske zajednice u Srbiji, muftija dr. Mevlud Efendija Dudić, kazao je da su protekle dve godine prošle u znaku iskušenja koronavirusom, koji je između ostalog uzrokovao potpuno zatvaranje džamija, fizičku distancu te brojna ograničenja i mere. Dudić je istakao da su odgovorno ponašanje velikog broja ljudi, a pre svega Allahova milost, rezultirali smirivanju situacije sa pandemijom, ali da tu izazovima nije kraj, pa se, kazao je, preporučuje i dalja briga o ličnoj higijeni, sastavnom delu islama, te redovno održavanje čistoće u džamijama i domovima. Iskušenja dolaze da bi nas ojačala, ali su neretko i posledica greha i krize morala kod ljudi, poručio je muftija Dudić. Ispit humanosti smo tokom pandemije položili, ali moramo tu svijest pokazati i danas u situaciji neizvjesnosti koja je nastala zbog rata u Ukrajini i straha od nestašice i poskupljenja osnovnih životnih namirnica. Posebno u Ramazanu, kada smo u prilici osjetiti kako je biti gladan, trebamo kod sebe jačati osjećaj solidarnosti sa onima koji su Allahove blagodati hrane i piće, doma i sigurnosti uskraćeni. Resulullah sallallahu alejhi ve sellem nam poručuje: nije musliman onaj koji zanoći sit, a zna da je njegov komšija gladan. Ovaj Ramazan muslimani Republike Srbije dočekuju i u ambijentu održavanja parlamentarnih i predsjedničkih izbora, podsjetio je muftija Dudić. On je pozvao vernike na strpljenje, međusobno poštovanje, te da izađu na izbore i izvrše svoju građansku dužnost, glasajući po vlastitom ubeđenju za one koji su, kako je rekao, svojim ličnim primjerom i zalaganjem potvrdili da zaslužuju priliku da dobiju legitimitet da ih predstavljaju i zastupaju njihove interese u periodu koji je pred nama. Ramazanski post nas obavezuje da ozbiljno pristupimo ovom emanetu. Zato čuvajmo hurmet, svetost posta, hurmet muslimana i hurmet svakog čovjeka bez obzira na različitost, jer smo svi Božja stvorenja. Poštovani pripadnici Islama, poslanik alejhi salatu vesselam nam kaže: musliman je muslimanu brat, ne čini mu zulum niti ga izdaje. Ko pomogne brata muslimana kada mu bude potrebno, Allah će njega pomoći kada mu bude potrebno. Ko sakrije tuđu mahanu, Allah će sakriti njegovu mahanu i na ovome i na budućem svijetu. A u drugom hadisu stoji: hajru nas men jenfeu nas, ve šarru nas men jeduru nas. Najbolji među vama su oni koji čine dobro drugim ljudima, a najlošiji su oni koji čine zlo ljudima, drugima. To posebno mora doći do izražaja u ovom svetom mjesecu, čiji je hurmet kod gospodara svjetova toliki da je on uzvišeni kazao u hadisi kudsiju: esaumu li wa ene eđzibi. Post je moj, u moje ime, i ja za njega ću posebnu plaću i nagradu dati. Posebna dova, naglašava muftija Dudić, upućena je za vernike koji žive u dijaspori, uskazao je želju da kroz zajedničke džematske aktivnosti prenesu deo ramazanske atmosfere u svojim sredinama, kako bi svojim komšijama i sugrađanima sa kojima žive i rade pokazali vrednost vere islama. U svjetlu poruka bratstva, međusobne solidarnosti, humanosti među ljudima, jedinstva naših safova, jačanja institucionalnog djelovanja, strpljenja i spremnosti za odricanje zarad Allahova zadovoljstva svim muslimanima u Sandžaku, Srbiji i okruženju, u Evropi i u svijetu, uz dovu gospodaru da nam svima podari zdravlja, snage, mudrosti i razboritosti, da budemo bolji u svakom smislu te riječi, Ramazani šerif Mubarek Olsun.